Rade Jovičević iz sela Trnjaci kod Bijeljine je jedan od najvećih sembjerskih proizvođača i izvoznika cvekle. Od prvog setvenog roka očekuje prinos od 550 tona koji će se naći kako na domaćim, tako i na slovenačkim trpezama. Kampanja je počela prije 15 dana, prije 13 dana tačnije, i mi smo radili za fabriku Tanasić u Dvoroma i tu smo već isporušili 120 tona. Cilj nam je da u sljedećoj sedmici završimo nekih 200 tona u prvu sezonu kad se tiče prehrambene industrije Tanasić. Što se tiče Slovenije, ovo je prvi kamion i iće svake sedmice po dva kamiona. To možemo ispoštujemo. Jutro smo nazvali Sarajeva, to ćemo umeđu vremenu između jednih i drugih koje sam malo prije nabrojao, znači slati po 20 tona jednom sedmičnom. Tako da očekujemo negdje do 15. augusta da bi mi to mogli da završimo kompletno kad se tiče ovih prvih rokova sjetve, da se nekih do 550 tona izveze tog povrća. Jovičević ističe da je ova godina bila jako dobra i da očekuje prinos cvekle od 55 tona po hektaru. Osim toga, ovaj sembijski poljoprivrednik bavi se i proizvodnjom krompira i navodi kako je godina bila idealna za ovu povrtlarsku kulturu i tu je realan prinos od 3 tone po hektaru. Pa da vam kažem, cvekla je već viđeno 5,5 tona je po jednom dulumu, znači 55 tona po hektaru, a što se tiče krompira, mi radimo krompir za industriju, znači on je manje prinosan sa većom suvom materijom i više je plaćen odnosno na ove krompire neke druge. Očekujemo prinos oko 3 tone za krompir, jer je bio idealna godina za njega. Možda i više malo, ali 3 tone objektivno da očekujemo. Cijenu cvekle određuje njen kvalitet, a kvalitet zavisi od rokova sjetve, vremenskih uslova i od poznavanja agrotehnike, ističe Jovičević. Pa cijenu cvekle određuje, krenut ćemo od pozadu, cijenu cvekle ocjenjuje kvalitet, a kad se tiče rokova sjetve presudni i vremenske prilike, to su neke osnovne stvari koje čine, ostalo je samo do nas agrotehnika da se primjeni, međutim mi smo u tome izuzetno iskusni, tako da nema mi tu greške apsolutno. Jedan od najvećih problema sa kojim se suočava je nedostatak radne snage, ali ističe da se zbog toga ulaže u opremu i da očekuje da će sljedeće godine proizvodnja biti potpuno mehanizovana. Sad smo se opremili sa novom mehanizacijom, baš je televizija to već prikazivala. Dali smo 70.000 maraka za nov kombajn, nismo sijali planski, pa tako da imamo nekih malo vratina, moram da radimo ručno sa radnicima, inače do godine planiramo da to bude 100% da se radi mašinski. I sa radnicima je to veliki efekat, ali više jednostavno ljudi nema i to je glavni razlog da su se opredijelili da kupimo mašine za vađenje. Prinosa drugih rokova sjetve sa ovog domaćinstva bit će odložen u hladnjače i u toku zime će podmiriti potrebe naših supermarketa za ovim povrćem.